Bismillah, alhamdulillah, bi'ilmillah, mumdadi kalimatillah, wa salatu wa salam ala rasulillah. Rabbi šrah li sadri wa yassir li amri, rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin. Wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, rabbana atina min ladunka rahmah, wa hayyi' lana min amrina rashada. Jama'atu muslimin, assalamu alaikum. Ovako kad se obraćam kamere kad me snimaju, ja to alhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah, ja to pravo napravim uvod. Pa da ne bude šeitanluk, treba to, ovo je oficijalno. Biće sudnji dan, vidit ćemo šta smo radi naroda radili, šta smo se prikazivali svijetu i šta smo mi Boga radili. Ali evo večeras ovdje mi je drago, eto zahvalili smo se Allahu i donijeli salavat i zatražili zašto šeitana da nas ne bi on smetao u našem govoru, u našem druženju, da nam da razborito stoje taj prilike uvod i normalno salavat alhamdulillah salama. Tako, znači stoji svaki govor koji nema zahvale i nema salavata je krnjav. Ovo govorim zbog toga što hoću eto da se zahvalim Allahu što me je počastio mene i vas da smo večeras ovdje u ovom tarikatskom centru, u ovoj lijepoj Fojnici, kulturnoj, civilizovanoj Fojnici i evo uz zahvalu Bogu i salavat Muhammedu salamu da se zahvalimo znači ovom ovdje Turskom kulturnom centru sa finim nazivom Yunus Emre i da se zahvalimo i ovoj organizaciji Sadaka, mom prijatelju Ahbabu Ekremu Polutanu koji je odavde iz Fojnice, mi se već 5 godina znamo. Mi smo veliki prijatelji i on je bio sebe zajedno sa ovom organizacijom da večeras ovaj hajr ovdje se desi. Allah kaže, spominjte me, fez koruni, ad korukum, spominjte vi mene, Allah kaže, i ja ću vas spominjati. Veliko je kad ti shvatiš, kad ti Allaha spomeniš, da i tebe Allah spominje. Pa ako ne znaš da li te Allah spominje, sam vidi da ti njega spominješ. Kad god hoćeš da te Allah spomeni, spomeni ti njega, pa će on tebe. I to u boljem društvu nek mi njega te spomenimo. On nas spominje pred melekima. Pa vidite koliko Allah ljubomoran i on traži da se spominje. On hoće da se spominje, zato što je sve njegovo. Iz ljubavi, kad ti nekog voliš, znaš, kad je omak zaljubljen, šta te muči? Da li ona misli na tebe, da li te spominje? Kad ne misliš li na mene, a što? Pa zato što voliš. Pa nije te svijedno koga voliš, voli on tebe. Pa nas Allah voli. On je nas iz ljubavi stvorio. I kjafiri su njegova stvorenja. Da znate, i oni su njegova stvorenja. Mo ti sad vidiš kjafir, rekneš, vidi ga. Pa i njega je Bog stvorio da je ti o sebi bilo uvjeri. Pa nemoj ti raditi ono što Bog nije ti da uradi. Ali što će oni biti u džehennemu? Kad je nas iz ljubavi stvorio. Što to je to Allah voli da kažnjava? Šta mislite, što će kjafiri u džehennemu? Kad je Allah milostiv. I duplo više milosti nego srđba njegova. Znate što? Kaže jedan alim je to dobro definisao. Hoće Allah da se spominje, da se zikri. A kjafiri neće zikriti osim sam kad su u belaju. Kad su na moru da'avullahe muhlisine lahuddin. Kad ona bura zapušeni valovi, kad se ili u avionu, onda Boga dozivaju iz duše. Nema politike, nema u avionu politike kad se on zatresi. I oni što nikako Boga ne spomenu, tada možda vikni nešto. Pa će, kaže, u džehennemu kjafiri dozivati Allaha. Allah hoće da se doziva. Pa će ga zikriti u džehennemu. Jeste razumili? Nisu htjeli ovdje, hoće u džehennemu. Jer u patnji se doziva. U patnji se bolje moli. Kad ti je sve potamam, manje se Bog spominje. Ondje gdje ima sihira, ondje se savdestom stalno, ondje se dove uči, Alami. Ondje gdje nema, gdje je sve potamam tu. Ako kad ti nam padne Allah. Zato nekim roboma Allah i oduzme i pare, nekima bolest, nekima da problem, sam da bi ga dozivali. Hoće Allah da se doziva zato što nas voli. Iz te ljubomori on nas hoće da ga spominjemo i da ga dozivamo. A koga god zovne, odazvat će se. A ljudi se pitaju kao ja zovem, odazivam se. Ne. Allah je rekao, on se sigurno odaziva. Samo ovdje ne treba, imaju 3 opcije. Kada Allaha zovneš, on ti se odazove. A ne mora značiti isto ti svom djetetu, kad ti rekne, ko ne rekao babo, pita djete oca, babo imaš li para? Kada imam sine, ne brini. Ali on ti voli da mu odmah dadne, on nije otac dao, nego rekao imam babo para. Ali otac zna hoće mu dati danas ili za godinu. Jer zna kad mu treba dne dati. Kad sazvije, kad bude da mu dadne za auto, za nešto. Pa Allah zna kad nama treba i para dati, kad nam treba dati nešto drugo. Pa nam nekad odvodi to što ga dozivamo, a tebi ne ide u glavu, kaže što mi se ne odaziva. A nekom je ostavio za hiret. Neš nikako dobiti na dunjalku, jer ne valja da ikad dobiješ na dunjalku. Trebaš za hiret, pa će ti biti drago tam dobiješ. Ali nekom htio sve na dunjalku da dobije. Uglavnom, naše je da ga dozivamo i jedino zbog čega se dženetlije kaje. Nešto nisu više klanjali, što nisu više postali, što nisu više sadake dijelili. Najveća žalost dženetlija
Iako u dženetu je ljepota, najsiromašniji dženet imat će kod 7 dunjaluka. Najsiromašniji dženetlija kod 10 dunjaluka, toliko će imati prostranstva. Ali će se i dženetlije kazati samo što nisu još više Allaha spominjali. Zato kad goste, što bi rekao Derviš Efendija svojoj rodici, kaže, nemoj nikad nako šutiti. A ona veli, kaže, Derviš Efendija, ja zikirim, kad ja pogledam, ja ušutila, ne znam ni kad sam ušutila. Nekako ti najizgodnije da se zabokniš i nako šutiš. A bilo bi bolje da se naviknemo, da nam to postane navika, da spominjemo Allaha na razni načine, kroz subhanallah. Evo, jutros mi je to nam profesno što objašnjavaju za sabaha, vazimo se u džamiji, tumačim Kur'an, učimo Kur'an i za sabah, alhamdulillah, Allah nas počastio da budemo u vezi svaki dan, ne samo za Ramazan, to je 10 minuta. Pa ono, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu ekber, vela havla, vela kuvvete illa billahi l'ali l'azim. Znate ovo sve učiti, prije ajeti kursije se uči. Pa kaže Resul alejhi selam, volim ovo pručnik sve što sunce obasjava. Toliko vredi. Pa što sadice, kako je Ibrahim alejhi selam poručio, to su dženevske sadice. Pa kad god šutiš pa ti nam padne da imaš jednu sadicu, dženet reći subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, vela havla, estakfirullah, šta god rekneš, zasadiš sebi sadicu. A onda Allah dželešanu kaže u Kur'anu, wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun meredda. A trajna djela kod Allaha su najbolja. Pa su pitali ashabi šta su trajna djela. Tamo se spominje namaz, post, zekat, hadž i ostala dobra djela. To su dobra djela koja brišu griha, ali ima i trajna dobra djela koja vječno traju. Pa šta je to? Pa je ovdje poslanik rekao, to je subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, vallahu ekber, vela havla, vela kuvvete illa billahi l'ali l'azim. Kad hoćete da se ukupite vječno, ovaj zikr uzmite. Tesbih po 100 puta, koliko mognete. I onako sjedeći, recimo, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha, vallahu ekber. Nema ništa jači. I za dunjalku i za ahiret. I da budeš u vezi sa Allahom dželešanom. Da bi i tebe Allah spominjao. I da bi te zaštitio. Jer Allah to traži. Zikrullah je najveća opcija pobožnosti. Jača od džihada. Jača od namaza i posle hađe svih ibadeta. Čak se spominje u džihadu, kad ste idha lakitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha katira. Kad ste u borbi budite čvrsti, Allaha puno spominjte da biste se spasili. I kad se boriš, moraš Allah spominjati. I kad namaz završi, šta je namaz? I namaz je zikr. Waqimi salata li zikri. Klanjajte da bi se mene sjećali. Namaz je veza, da budeš u vezi i da se sjećaš Allaha. Ali fa idha qadaytumu salata fadhkurullah. I kad klanjate, opet Allaha spominjte. To je ono kad ti sastanak imaš sa djevojkom, odeš, hodi i dalje spominješ i misliš na nju. To je prava veza. A mi što radi reda klanjamo mi i kad klanjamo, slabo smo u vezi. Zato posle salama, što učimo kad predamo salam? Šta kažemo kad predamo salam na lijevu stranu? Kažemo 3 puta šta? Estakfirullah. Što vićemo stakva? Nismo krali ništa, nismo sobali. Klanja da vićemo Bože oprosti. Što? Pa oprosti, mi bili u vezi, aškovali s tobom pričala, ko zna di smo bili. Jeste razumili? Znači, mi kad smo u vezi, slaba nam je veza. A nema posle namaza, ko zna onoga kud sve odis. Znači, zavisi kakva je veza, zato ima priprema za namaz, zato se treba pravo abdesti da bi bio dobro u vezi, da bi bio vezi sa Allahom dželešanom. Treba upotpuniti abdest, jer ko upotpuni abdest i proći kelme šahadet posle abdesta je čist od grijeha kod majke rođen. Jer tek tada takav možeš sa Allahom pričati, kad si čist kod majke rođen. Ne mereš prljav s Bogom pričati. Zato ima tahret, prvo da se opereš posle velike i mali nuždi, pa onda abdest uzmeš i tako čist, potpuno čist s Bogom pričaš. I onda se nadaš da će Allah primi taj namaz. Jer od prljavog Allah ne prima. Allah je čist i prima čisto. Zato uz Ramazan vitre dajemo da se očistimo. Da bi nam post bio čist. Vitre, sadaka je nečist. Sadakom se čistimo. Zato budite ponosni kad dajete sadaku što se sadakom čistite. Zašto pejgamber nije sadake uzimao? I njegova porodica ima zabranjena sadaka. Što? Zato što su oni 100% čisti. Pejgamber i njegova porodica. Yuridullah liyudhhiba ankum ahlal bejte wa yutahhirakum tathira. Allah želi pejgamberova porodica vas potpuno očisti. Znači, alejselam i njegova porodica su 100% čisti. A znate preko koga, malo kad spominjem pejgambera, mi svi volimo mušku djecu. Jer preko muška vidimo da nasljeđuje nas neko, jeste razumili? A kako smo mi naslijedili pejgambera i njegovu porodicu? Preko koga? Jel preko muške djece? Kakva je loza ehlul bejta, pejgamberovi porodice? Preko koga ide? Preko Hazreti Fatime, nije preko muška, nego preko ženi.
Pa nemojte se ljutiti na čerke, evo mi imamo čast da imamo i danas ljude u lozi Pingamberovoj, preko Hazreti Fatime Hasana Huseina. Ne preko sina, nego preko čerke. Pa vidite koliko Allah odlikovao Pingamberovu porodicu preko Fatime, ne preko muška. I nemojte se ljutiti kada vas Allah časti, jer je žensko dijete, Allah te daruje, a za muško je nimet, biš pitan za nimet, a za žensko kada Allah časti ne boj se. I raduj se ženskom djetetu. Ali ovo, ja malo ode samo u stranu, i zbog sadake, i zbog svega, da budemo čisti, da bi nam veza bila dobra. I da bi posle namaza bili i dalje u nekakvoj vezi, da bi imalo fajde. Znate, ono kad jedna žena klanjala ako biva u kući, a došli ljudi, pa se mlila onda na namli, nije bilo ove mljevene kahve, sad ne znam ko ima mlin u kući. I sad, pa eto ima poneko, neko ima ispržen, pa isprži, pa je to prava kao kad isprži, pa je to bio merak, dok ti ispržiš, pa dok samelješ, pa dok vatru nalažiš, sad ono kuhalo gotovo sam mljeveno za minutu kahva. Pa gubi se draž života jer sve nam je dobat ruke. I ona klanja, ljudi došli sad onaj da ne bi čovjek nakon sjedno klanja, viće čovjek ovako klanja, meni kahvu bila. Sad može znači kako je ona vezi s Bogom priča, viće čovjek meni kahvu. Da Bog sačuva. Ili onaj što je bio u zikru, u halki, da vam kažem, halke se ljudi u nas boje, u Zenici sam kad rekneš halka, odmah ga nešto strahu. Boji se halke, odmah će, isto što se boje ove druge opcije vamo, što su vamo iz bradama, i ovi se drugi boje u halku učka, nemoj me tamo u te halke. On je negdje u sredini, normalno i tako dalje, a sve je u halki, čitav svemir je u halki. I ashabi s Pingamberom su bili u halki, učili su u halki i spominjali Allaha u halki, jer u halki kad se sjedi, jedan je nakon došao svi u halku. I pita, kaže, ali sam svima u toj halki oprošteno, kaže, ja Resulam na jedan nakost došao, bez veze, što mi rekli, kaže, jer njemu je, kaže, oprošteno, što? I on je bio u strujenom kolu, pa je i njega zdrmala struje, znači kad uđeš u strujeno kolo, uđi pa tamo zdrmat će te, ne boj se halke, jer je čitav svemir u halki. Nije ništa čoškasto, pogledajte malo zvijezde, sunce, mjesec i zemlje, sve je okruglo. I harfovi su arapski ljepota jer su svi okrugli. Samo našeg špica su ubite ova latinica, ćirilica u odnosu na ljepotu, a arapskog, ne sam jezika u stvari, harfova. Znači, ta nam je veza mnogo bitna, da bi nas Allah spominjao, da bi bilo u toj vezi, onda kaže Eškuruli vala tekfurun, kaže zahvaljujte mi, nemojte biti nezahvalni. Znači, pored spominjanja i te veze sa njim, znači, nemojte biti nezahvalni, jer je sve njegovo, naše nije ništa. Čovjek svašta nešto svojata, na kraju kad umri, vidi se da nije ništa njegovo. Pa ni ta duša i sa njom ne upravljaš. Dođe Azrail uzme. Aj ti zabrani veliko kad dođe reci neću ja još. Svi smo Allahovi. Ovo je najteže da shvatimo inna lillahi što smo učili u ovom ašeretu. Mi smo Allahovi, njemu se vraćamo. Niko neće ostati. Čak će Azrail sam sebi dušu izvaditi. Pa će ostati samo Allah, jer on je jedini, vječni i živi. Mi samo prividno postojimo. Allah vječno postoji. Mi smo samo trenutno ovdje i nestaće nas, koji naših pradidova i didova i nina nema i više. Ke'elem jelganau fiha, kao i da nikad nije bilo. Zato budemo zahvalni Allahu Đelešanu, jer iman se sastoji iz dvije stvari, iz šukra i sabura. Pa se ovdje spominje sabur u mašeretu, da saburamo, bilo ti drago, ne bilo. Strpi se, nek ti je mrsko. Za sabor ćeš biti nagrađen i kad ti je krivo. Evo, sad se razboliš pa ti krivo, a strpiš se, hoćeš imati nagradu. Hoćeš. Isto kad ustaniš klanjati salah, mrsko ti, a klanjaš, hoćeš imati nagradu. Hoćeš zato što si ustao, jer mogo si ležati. Nek ti je mrsko, ustani, klanjati, Allah će te nagraditi. I kad žena čovjeka posluša s hujom, opet će Allah nagraditi, zato što je poslušao. Jeste razumjeli ovo sad? Kad je iz ljubavi, pa to ne mora sve biti iz ljubavi. Kad je iz ljubavi, to se osjeća, ne moraš ni govoriti. Vidi se kad je sa hujom, pa poslušaš, pa ne mereš kazniti. Zato je rečeno ženama, ono što je poslanik rekao, vidim s ove strane žena, dvije stvari vam Pingamber poručuje. Evo imate večeras jednu da odmah odradite. O žene, kada je većinu sam vas vidio u džehennemu. A žena svakako više od njalku, da će biti, i u dženetu će biti više, jer svak će imati po dvije žene u dženetu. Kad je jedna čula da će čovjek imati dvije žene, svi, pored hurija dvije, kad dajmo jarabi, ne dajmo dženeta, veli sam nek ne ima dvije. Nek ne ide ni u dženet, ni u džehennem, samo ne dajmo dvije.
Eto, smetaju nekom. Znači, žena će biti svugdje više. Ali šta je poručio poslanik? Pa su pitali pengambera žene, jel što ne klanjaju? Mi bi rekli što trehaj, ogovaraj, nije. Trehaj ko hoćeš. Znači, to je grijeh, ali što će žene fasovat žene većinom? Nešto ne klanje, nešto ogovaraj, nešto uz nauku idu. Ni to, čak ni to. Znate što? Nezahvalne. Samo je to problem. Čovjek koji valja i jednom nije priznao kada nisi nikad ne valjao. Eto, sve je izgubio. Pa priznaj, reci, bar nekad nešto si ti uradio. Nemoj sve ovo moje, reci nešto ima i čovjek ovo. Kad ja sam u kuću pravila, ovo je moje. Kad ja sam sve ovo radila. Kaže, kad bi čovjek ženi donio ovčiji papak, nemoj da budeš nezahvalna. A mi rekli, šta si mu donio čovjek tako jedan komplet, mi prija se zvali kat. Dok su žene nosila na donji dio dimija i gore. Katovi se zvali. Pa donio bio, zato sam davno spominio, žute boje. Kad je ona vidjela kakve je boje donio, kaže šta si ovo donio? A on odmah ono još pored. Eto sad niš nikako ima. Šta je dobila što je rekla? Ne Bog da škutila. A već tada je donio opći papak. Da Bog sačuva. Ali ja sad vama rekao, donesite jednu čokoladu samo ti ili volite. Pa što vidi kako će te na čokolada približiti. Pa će ti biti po noći ljepši. Donesite tu čokoladu, volim te, samo ti. A ono što ti je zapisala da doneseš to, ne smiješ zaboraviti, ali donesi od sebe čokoladu. Samo ti. Pa kad ona skonta da je samo ona ode do nebesa. I kako se onda život uljepša? Hadu te habu, razmjenjujte hedije da bi se voljeli. Ne jedne strane, s obe strane, kaže, razmjenjujte hedije, ako želiš da te neko voli, samo mu malo daj, kaže, vidi kako te zavoli. To je najjača opcija da te neko zavoli, malo mu podaj nekad. Ljudi vole da im se daje. Allah je onaj koji daje, pa hoće da mu budemo zahvalni. I šta je još rekao alaih salam? Zato je rekao ženama, činite puno istikfar i dijelite sadaku. Zbog ove situacije nezahvalnosti. Dijelite puno sadaku i tražite oprosta. Evo, tu vam je savjet od poslanika, sallallahu sallam. Pa je zato rečeno tražite pomoć sa namazom i sa strpljošću. A prvo je sabr ovdje spomenut. Pa onda namaz. Istainu bi sabr vas salam. Kažem, jedan efendija, kad je bio u Prijedoru, pa ga opkolili četnici, 93. koje godine znam kada je to okoljeno bilo, ja vidim gotovo je. Kad sam ja zanijetio i klanio 2 rekiata i Allahu pao na seždan, kada mi je još jednom nakon klanjati, ja bi evlija bio, ne merem nikad više ponoviti na namaz. A zašto? Jer tada je bilo kraj, veli gotovo je. Pa zato nekad dođemo takva iskušenja da nam Allah pošle nešto, ne bi ga tako dobro zovnuli. Iskreno iz duše. I to nekad od nas Allah traži. Ne mere dok nešto se ne desi, teško. Ko ima para, ko je zdrav, teško na Allaha doziva. Može, ali nije to baš ono pravo dozivanje. Pa zato nam Allah daje neka iskušenja kao mi svojoj djeci, nekad mu nešto ne daš, pa ga stežeš i isto ljubomoran čovjek kad vidi žena da nešto je uskraća, a njoj veli šta mi ti imaš se petljati u mojoj slobodi i tako dalje. Dalje Allah kaže, nemojte govoriti da su mrtvi oni koji su na Allahom putu poginuli, oni su živi, a kako su živi Allah zna, samo Allah istinu govori. I evo sad su dokazivali da šejska krv je vruća. Ispitali Amerikanci u laboratoriji. Kad su naišli na šehide koji su, ko zna kad poginuli, oni se tamo ucrvali, a šehidi su bili još friški. Taze im krv, pa su gledali i ustanovili da je krv nije ohladila. Jer on neće ni ohladiti do sudnjeg dana. I Hamzi vani, prošle godine je Hamzi mezar bio se od poplava i kiša odrunuo i ugledalo se tijelo. Ni mako nije nakon 1400 godina. Ovo je živa istina. Zar nije Allah istinu rekao da su živi? I zemlje je zabranjeno njihovo tijelo. A vi ne osjećate, vakila teško run. Bilo je i onda ljudi kad se nekad otkopali nakon 100-200 godina, nije mako. I tamo u Džennetul Bekir, nakon 5 godina, svaki 5 godina se ponovo sve ravna. I ponovo se kopa tamo. I za 5 godina tamo je vruća zemlja, ona takva stara zemlja, pa brzo struhnu i kosti sve. Ali nađu čak i Hafiza, kaže nisu mako. Nađu na takve mezarove kad hoće ponovo da kopaju. Ni mako nije. To je dokaz da Allah govori istinu. Ne treba nam veći dokaz, jedan od dokaza da je Kur'an istina, da je Allah istina, da smo mi alhamdulillah na tom putu istine i te ljepote.
Ali eto ipak pejgamber je preselio kao naš uzor, najveći uzor, gdje je preselio? Jel u borbi? Jel? Gdje je preselio Muhammed a.s.? Jel u mihrabu? Učiš Kur'an? Gdje je preselio? Zanimljivo. Na krilu žene. Hazreti Aiši. Pogledajte te blizine, te intime, kako je fino da ima ženu, pravu ženu, pa da si tu u toj ljepoti, toj vezi. Znači, naš najveći uzor nije poginuo kao šehid, a on je šehid svih šehida, učitelj svih učitelja, ali je ostao kao uzor i 63 godine živio. To je dokaz starosti. Možeš ti živi 93 godine, 63 godine je dokaz starosti. I to je rekao Fezullah Hadži Bajrić, taj veliki šejh, kad je imao 63 godine, kada sad vidim što je pejgamber u 63. preselio. To je dokaz da si ostario bez obzira kako se osjećao. I sve što više živiš, to ti je na fila, preko 63. Mađi kaže, joj da meni dođe do 63, a kad dođeš mu rekao da mi bar još koju godinu. Malo je koliko god, jer takav je život, tako nam je Allah dao da se tako osjećamo. Ali da znate da je Ebu Bekr i Omer pored njega ukupani, oni su tačno 63 godine živjeli. I Hatidža, njegova žena, 63 godine živjela. Zanimljivo. To su sve čudne stvari koliko je živio sa strahom. Strah je prva opcija. Meni jedan iz Novog Sada, danas sam se s jednim ispričao dole i viće me njom i merhaba, vidim kamion Novi Sad, popravlja se dole u Zenici, valjda se pokvario u vožnji. Kad on uopšte nije musliman, on je Rajko. Merhaba, ajde rekao, nije veze. Pa jedan iz Novog Sada dolazi musliman, a kako njemu Allah dao strah? Bio je on u ratu i u Turskoj tamo Ustaboru kad je bio iz zemljotres, kad je mnoge strahote sam u životu prošao, nisam se pripao. Ja na kompjuteru sjedim za kompjuterom, došao sluša me na YouTube i mnogi me ovdje slušaju na YouTube. Ja govorim životom, ono što meni dešava, govorim realnost, prirodan život, ne fantaziju. Ja sjedim za kompjuter i dođem i Saš umrt. I nema ono, nećeš, hoćeš. Ja se ubjeđujem, nema gotove. Ja kontam, ne klanjam, ne postim, ne dajem zekijat, biznis, obrće se pare. Kad je mene strah uzeo, kad sam se ja počeo tresti, ja do sabaha nisam zaspao. Svu noć nije zaspao, iz čista mira. Ja mu kažem, odakle ti taj strah? Kaže, možda mi je mati doučila, rekao, ne znam, sam ti se Bog smilovo. Nekom dijete umre pa dođe ta ubije. Neko ne ograjše pa dođe, kad vidi kad mu se odučava koji zorovi se dešavaju, pa onda skonta ima Allahova sila. Ima Allahova vojska, pa dođe i te ubije. Ja sam tako jednom Švicarskoj upoznao. Nema namaz više pušta, kad je vidio šta se s čerkom dešava. Tek je shvatio da ima Bog, da imaju duhovni svjetovi, koji mi ne vidimo, ali oni egzistiraju. Nekom kapital, onaj je molio Boga da Allah dadne, da mu se janji dobro ovce, pa kad je krenulo, on zaboravi da Bog daje. Nije rekao, vidi kako Allah daje, pa sve podvaje potreka, ja dobre pasmine. Opet zaboravio Allah. Sad jel krene, on opet zaboravi kad je dobra pasmina. Pa je strah prvi, jer gdje nema straha, mi moramo kad bi se samo tješili bez straha, ne bi valjali ošli munafike. Neka i straha, neka i straha. Val džuva raksimina, pa se dalje spomine glad, oduzmanje imetka, i života, i usjeva. Sve su iskušenja s kojima se Allah kuša da bi sebe sami ispitali. Allah zna nas, ali da bi mi sebe ispitali ko je iskren, a ko nije. Da Allah sazna naše stanje, da se mi pročistimo kroz ta iskušenja. I onda kaže, muštuluk strpljivima. Nisam vidio u Kur'anu našo muštuluk onima što dobiju dunjalku. Da je rečeno muštuluk onima što imaju para, nego muštuluk strpljivima. Obeširi sabiri, obradu i strpljivi. A strpljivi će neće imati obračun na svim danu. Innama yuaffa sabirune ajrahum bi gajri hisab. Bez obračuna će strpljivi proći. Jer su na dunjalku ovdje pokazali, ispit svoj položili. Čak za umet Muhammedov, slušam jednog doktora hadijskih znanosti, kaže, umet Muhammedov neće nikako imati obračun na sudnjem danu. Direkt u džennet. Jeste razumili? Umet Muhammedov. A mi se nadamo da smo umet. Allah nas voli što smo Muhammedov umet. Znate li koliko Allah voli svog poslanika? Radi njega je sve stvorio. Pa mi njegov umet, mi najbolja stvorenja. Nema bolji od nas. Ko je bolji od nas? Niko. Čak je jednom, ali sam pitao sahabe, kome se divite? Kažu melekima sahabe. Oni su najbolja stvorenja. Pa kaže, meleki ne mogu griješiti sve kapitili. Pa kaže, kome ćemo se onda diviti? Pa kaže, pejgamberima. Pa i oni su u vezi sa Allahom, ne mogu ni oni griješiti. Imaju ismet, nepogrešivost. Pa kaže, ja Resul, onda mi smo ti. Da se sebi divimo.
Pa kaj vi mene imate, pa ste taki. Pa kaj kome? Pa onima što će doći posle mene vjerovat će me, to smo mi. Mi nismo vidjeli pejgambera, a volimo ga, slijedimo ga. Nismo mi to 100%, ali slijedimo. Kako ćemo reći da ne uzbila da nismo umet Muhammedu? Onaj ko to kaže da Bog sačuva, nije zdrav. I mi se nadamo s te strane što smo sledbenici onoga koga Allah najviše voli. I od 120 safova u džennetu, 80 safova će biti samo umeta Muhammedovog u džennetu. A 4 safova svi prijušnih naroda. A ima nas 3 vrste umeta. Ima i onih koji su sami sebi nasilje činili, ima onih koji su muktesid, koji su i tam i vam, šaranje. Mi smo ovdje ubacili prilike šare. Mi moramo sve i popiti i klanjati u zinalu, sve i na hađ otići opet posle hađa onaj. Svašta mi moramo, jedni kad tam krenuli na hađ kroz Bugarsku, pa neke tam dame, neki barabe krenuli, kaže čekajte dok se mi vratimo. Da Bog sačuva. Ko veli sad su krenuli na hađ, ne smo grišli. Eto kad se vrati. Isto kada je jedan alim u Bistursu, dok je Bisturs vozio, pa odvrnuo Safeta Isovića, krenule hađija tam na sveti put, a ovdje doni sa seći, kaže, uduni to! Da li ćeš sad muziku Safeta Isovića, mi na hađ krenuli. Ajde one udunu, kad su sve obavili hađa, to kutarisali se hađa, idemo nazad kući, ja malo opet saju, ali malo odvrni, da sam malo čudno. A on je odlazdao, kaže, odvrni to! Zali sad možeš odvrnuti, sad se mi vraćamo s hađa. Eledine i da sabetom sibetom kao i na lilahu i na lih rađun, da privodim kraju. Znači, kad njih šta strefi u životu, kažu i na lilahu i na lih rađun. Mi smo Allahovi i njemu se vraćamo. Kad ti dijete umri, ili otac, ili neki belaj, eto smrt, rekniš inna lillahi wa inna ilaihi rađiun i sutra kad se ponovo sjetiš, pa opet to ponoviš, i svaki dan, i kad god ti nam padne tvoj neki belaj i rekniš inna lillahi, uvijek će ti isto Allah nagraditi. Znači 1000 puta rekniš 1000 puta nagrada, ista. Kao i prvi dan kad se strpio, jeste razumili? I zato ja ne znam otkud ovo Bašan, Solgusun, Dostun, Salgusun. To je ništa. Neke živa glava, neke živi prijatelj, znači ono neke ono nek ti živi, jeste razumili? Od prilike to znači, i u nas to znaju, kad nekom umre u nas u Zenici na dženazi, oni što nikad nije pao lao na seždu, on zna reći Dostun, Salgusun, a ne zna reći inna lillahi. Jeste razumili? Oni su to na dženazima čuli, to je njihova vjera. Ko na jedan rekao, kada ja sam kada musliman, ja čučnim kad god sam na dženazi da slušam Kur'an. To je sve što ovdje čučnim, naš ne sluša stojeći. Možda i on nešto umedni, poštuje Kur'an pa čučni. Jer onaj baklavu pravi za Bajram kada ja sam dobar musliman. Možda ga i to veže nešto, nećemo u to zalaziti. Ali da znamo da imamo nagradu i takvi će kod Allaha dobiti, alejhi salatu mir rabim rahme, blagoslov Allahu, salavat, blagoslov. Da vam kažem nešto sad da završim. Blagoslov. I zato mi sa Muhammeda a.s. blagosivamo. Allahumme salli wa sallim. Donesimo i salavat, blagoslov i selam. Jedno je salam, a drugo je salavat. Salavat je blagoslov.